Predmet javnog konkursa su projekti u oblasti unapređenja kapaciteta udruženja građana u skladu sa pravilnikom o utvrđivanju oblasti od javnog interesa u opštini Raška i odlukom o prioritetnim oblastima od javnog interesa opštine Raška za 2019. i 2020. godinu. Pravo učešća na javnom konkursu imaju udruženja koje su registrovane u skladu sa zakonom o udruženjima na teritoriji opštine Raška, odnosno druge opštine ili grada Republike Srbije, s tim da projektne aktivnosti realizuju na teritoriji opštine Raška, koje su direktno odgovorna za pripremu i realizaciju projekta, koja nemaju na drugi način obezbeđena sredstva za realizaciju odobrenog projekta, koja nemaju tekući račun u blokadi, poreske dugove i dugove prema organizacijama socijalnog osiguranja, koja nisu brisana iz registra nadležnog organa ili nisu u postupku likvidacije, stečajnom postupku ili pod privremenom merom zabrane delatnosti, koja u poslednje dve godine nemaju kaznu pravosnažnom odlukom za prekršaj ili privredni prestup vezan za njihovu delatnost, koja su omogućila komisiji i stručnjacima za ocenu uspešnosti projekata finansiranih na prošlogodišnjem konkursu, praćenje realizacije projekta i uvidu svu potrebnu dokumentaciju, koja su podnela izveštaj o realizaciji projekta i opravdala sredstva dodeljena na prošlogodišnjem konkursu, koja se pridržavaju mera o antikorupcionoj politici, koja su preduzela sve potrebne mere za izbjegavanje sukoba interesa na prošlogodišnjem konkursu. Komisija za dodelu sredstava udruženjima za finansiranje i sufinansiranje projekata od javnog interesa u opštini Raška po službenoj dužnosti utvrđuje da li je udruženje predlagač projekta, učesnik konkursa upisano u registar nadležnog organa, kao i da li je račun tog udruženja u blokadi. Opština Raška neće finansirati političke i stranačke organizacije, sekte i njihove aktivnosti, aktivnosti koje zagovaraju netolerantnost i nasilje ili bilo koju vrstu diskriminacije. Sredstva za realizaciju projekta, programa i stava 1 ovog javnog konkursa obezbeđena su u budžetu opštine Raška za 2020. godinu u iznosu od 50.000 dinara i to za programe u tematskoj oblasti podrška aktivnostima udruženja građana kojima se jačaju kapaciteti udruženja. Sredstva koja ne budu raspodeljena na javnom konkursu bit će prenamenjena. Donji limit budžeta projekta u svakoj tematskoj oblasti iznosi 30.000 dinara. Javni konkurs traje 15 dana od dana objavljivanja, odnosno do 13. marta 2020. godine. Udruženje, predlagač projekta, učesnik konkursa podnosi prijavu komisiji u toku trajanja konkursa. Udruženje, predlagač projekta, učesnik konkursa, predlog projekta dostavlja na srpskom jeziku. Prijave na konkurs podnose se komisiji na posebnim obrascima koji su sastavni deo konkursne dokumentacije i čine sastavni deo pravilnika o načinu, kriterijumima i postupku dodele sredstava iz budžeta opštine Raška za podsticanje projekata od javnog interesa koje realizuju udruženja. Neblagovremene prijave neće biti razmatrane, a nepotpune prijave će smatrati neispravni. Udruženje, učesnik konkursa, može podneti samo jednu prijavu na javni konkurs sa jednim predlogom projekta. Konkursna dokumentacija se može preuzeti sa zvanične internet stranice opštine Raška.